Ne mogu ja to. Moraš ti... Iz mnogo razloga, ti vidi sa njima. I ova borba je dobra, sigurno vidimo iz priloženog, dobra je veza između Bikova Badača u prva borba drugog kruga. Dubice, Edine, Roni i braća i čača Hafizović Garo. Pore sad počet, evo. Gdje u sve? Doći. Možemo li malo podrške za ovu borbu, publiku nagradimo jednim aplauzom, zaslužuju oba Bika Badača i vlasnici. Dobra je borba, e da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači. Dobra borba. Neka budu pripremni za drugu borbu, drugi pare, Aldin Garibović sa svojim Lozonjom i Radenko Kopranević sa svojim Medenjom. Ide, ide. Dobro. Podrške još malo, publiko za ovu borbu, vredili podrške još malo, a pauza, može malo, dobra je borba, da vidimo ko će biti bolji, ko će biti jači, ko će slaviti, ko će malo tugovati, da li Hafizovići ili Dubica? Korida kod Milana Galića, Tomići 21.4. 2.24. Risonja od Nikole i Matea dočekuje poskoka od Smajla Majetića iz Cajezina. Putalju Trkulje i sinovi nasuprot Golub Bore Jakovljevića, Žuja i Bijeli, Žuja Ace Plavšića, Bijeli Milovoja Ćulića i Simija Sima, Peran Emira Mecavica i Golub Draženka Remije, Brnjo Abida Dervišića i Brezonja Borisa Galića, Lozonja Ante Mitra, Bijeli Ilije Ćulića, Ruško Gavrilović i Sveje i Medonja Mile Lekića. 21.04. 2.24. Tomići ponovo se vraćaju. Dobrodošli svi. Taka je poruka Milana Galića. Thank you.
teška, ogorčena borba. Može li još malo aplauz za publiku? Nagradimo ovu borbu. Sigurno zasluži. Ja malo slabije odavde vidim, ali vi vidite sigurno dobru borbu. Očuj, Garo ima svoje navijače. Ima li Garo svoje navijače? Tople pozdrave, Smake, Vehida, imate čovjeka koji mesar, dok trepne šokom, kaže sve je završeno, obrađeno, izranžirano, isplangirano. Kepče tu, pozdrav. Ali žestoka borba, žestoka, žestoka i teška borba. Može li još jedan aplauz za ovu borbu, publiko? Zaslužila je ova borba, sigurno. Hoj, Dubica! Evo, laj. Ide, ide, Asko, Jasko, Šljivar, to je onaj slogan, ide, ide. Pozdravlja sve, kaže cijenjeni skup, jel tako, Asko? Živi, Asko, jašta je, hvala Bogu. Pozdrav, Kemica. I zdravi, veseo. Pomalo, druže, malo odmorimo, malo ovako gledamo. Najgore nam je kad je subota, nedelje. Roni i Garo, Roni i Garo, nemoj tići uz bikove, molim vas, kaže glavni sudija, nemojte trčati za bikovima, dajte im prostora, neka bolji pobjedi, neka donese konačnu odluku. Eto ga, Krajišnik, bar malo da ti elektronski prenesem od tvojeg sela. Kaj čovjek iz... Odavde iz Crljena, ali tamo vani kada je bila lepoća. Ja bi avionom došao kada je bila u mom celu Korida. Trašku sinic malo mulež nek vidi. A? Trašku malo mulež nek vidi, da želja mine. Evo sad ćemo, kako se zove mulež, evo? Aha. Sad ćemo, kad prođe je borba, snimit ćemo i kreš njih malo mulež gore da vidiš. Tople pozdrave imate i od Bude Islama Magića. Kaže Sabahudina, pozdrav Azeme, to je rodno mjesto Crljeni, moje majke, meni je drago uvijek bilo doći, žao mi danas nisam tu, on vas lijepo pozdravlja. Oba dobra. Nemoj u arenu, druže. Nema, ne leće, bih bolan, rašće nogu bez duša. A hoće, bolan, nemoj u arenu. Gde, daj, dole njima, nek' oni.
Rekao sam za sponzore još jednom pročitati, nastaviti Sabahudin Osmanović 1000 eura, Sulejman Osmanović 1000 eura, Ibrahime Osmanović 200 franaka, Dedić Amko Čale 300 franaka, Saif Dedić 50 eura, Dubica Edin vola gratis, Hali Draganović također, Hačo Draganović vola gratis, Sanel Nezić kulala 50 eura, Melo 100 eura, Dado 100 KM-ova, Asko 100 eura, Sanil Ikeljić 50 eura, Ređo Delić 50 eura, braća Kazić 50 eura, Dženo Dervišević 50 KM-ova, Smajl Jusić 50 eura, Samir Dedić 100 eura, Sulejman Omerović 50 eura, Kasim Dedić 50 eura, Ike 50 KM-ova, Čamil Jusić 100 KM-ova, Elvis Omerović 100 eura. Ova zmana čezdi, pa nisi. Učim se. A ti je bogatko naš. Evo kaže i Revko, GmbH, jel tako? Hidrolike, Stahlbau, Edelstil. Bavi se cilindri. To je preciznost. E, moja specijalnost je bila na glodalici CNC, Maho 900, 1000, 10 godina, bratstvo, zanatlija, bio Revko 100 eura. Osmanoviću, kod mene imaš 100 eura od Revke. Čeka da pišem, ljudi, nemojte. Pametan piše, budala pamti. Je 12 minuta, tešno dobio. E koliko, tešno se krenuo s njima kad se upad. Je 12 tipa. Hari, 100 eura. Hari, 100 eura. Rajv Dedić 50 eura. Dedić 50 eura. Jele, Namik Turić 4 euro. Mirela Hotić top finish 100 eura. Hvala. Omerović Hakija 50 KM-ova. Ne daj se garu. Ne daj se garu. Stipo Bilandžija 50 eura, da i to zabilježimo. Pišem, ali da li će ovdje odlučiti kondiciju na spremnost, ko je kasnije legao, ranije ustajao, pa možemo li još malo pauza za ovu borbu, publiko, nagradimo, evo kaže glavni sudija, a za me treba pauza, treba podrške, braća Čača Hafizoviće, dolaze nam iz Jezerski, Bosanska grupa, Asmir. Asmir, evo da zapišem, ona je samo, sačekajte, molim vas. Asmir. Presjetka imamo. Edin Medić, 100 eura. Boga, nije on je pustio, jesu. Ajoj. Jave? Ona je sam. Ovo je samo bilo... Dobili smo i pobjednika. Edine Dubica, čestitamo.
Više sreće, Čači i braći Hafizović drugi put. Edin prima čestitke. Tamo ga, ej! Ne plako! Nemoj smrti, Ajde! Alo, Azime! Bog nam! Bog nam, vola!